Biće sunčano i sve toplije, za vikend do 35 stepeni. Temperature koje nam dolaze su iznad proseka za jul, potvrđuju meteorolozi. I dodaju da postoji tendencija stalnog porasta. Leta su, primjera radi, u našoj zemlji sada toplija za 2,6 stepeni u odnosu na drugu polovinu 20. veka. Jul nam je počeo vrlo dinamično sa rekordnom količinom kiše koja je pala u jednom danu. Uprkos tome, prema sezonskoj prognozi, ovaj jul biće nešto topliji od proseka. Za dane vikenda i tokom naredne sedmice, meteorološka monotonija, a to znači sunčano, suvo i veoma toplo, bez imalo kiše. Temperature će tokom dana biti oko 35 stepeni, tokom noći se neće spuštati ispod 20. podeljka, dakle očekuju nas tropski dani i tropske noći.